Primarna zdravstvena zaštita u opštini Lajkovac organizovana je u Domu zdravlja i seoskim ambulantama Slovac, Jabučije, Bogovađa i Bajevac. Rad je organizovan kroz različite službe, pa su stanovnicima na raspolaganju opšta medicina, zdravstvena zaštita žena i dece, polivalentne patronaže, stomatologija, specijalističko-konsultativne delatnosti i druge. Osobe sa dijabetesom na konsultacije sa lekarom endokrinologom upućuju se u opštu bolnicu u Valjevu.